Nikola Venica, kad si glavi treći su kvalifikaciju trenutno iz partnerske sezone. Ajmo. Šipka 20. 10 kila. 10 kila. 10 kila. Ajmo Nikola. Može. 3, 2, 1, kreni. Bravo. Ajmo, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ajmo, 35 sekundi. 7, 8, 9. Ajmo. Bravo. Ajde, vjerovat ćemo. Kreni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Minut 10. Bravo. Bravo, ajde. Odmah nabač. Minut 25, ajde. Ajmo, minut i po, ajde. Kaj nabač, odmah, ajde. 1, 2, 3, 4. Minut 45. Ajmo, nema sad, ajde. Kreni. Ajmo. 1, 2, 3, 4, ajmo 5, ajmo. 5. Može. 6, dobro. 2 i 20. Ajmo, kreni. 7, 8, 9, ajmo 1, ajde. 10, bravo. Ajmo, 2:40. Ajde, puca odmah, ajde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dobro je, bravo. 3 minuta. Ajmo. 9, 10, 11, do kraja. 12. Ajde, 3. Ajmo 3 komada, ajde. Ajmo. 14, 15. Ponovo, ajmo još jedan. Bravo. Ajmo, 3:25. Kreni nabač, ajde. Kreni odmah, bravo. 1, 2, 3, 4, 3:40. Bravo, ajmo. Ajde, kreni. To je to, 5. 1, 2, 4 minuta. 3, 4, 5. Ajmo 6. 4:15. Ajmo ispucati sad 4. Ajde, 4:20, kreni. 8. Ajmo, 9. Još jedan i to je to, ajde.
Bravo, ajmo gore. Kreni. 4:40. Ajde, ispucaj to. 2, 3, 4, 5, ništa. Ajmo, 5 minuta, ajde. 5, 6, ajde, 5 minuta. Kako je došlo? 7, ne? 7. Ajde, pušti sunđere, kreni. Ništa. Ajde, veži 2. Ajde. Ajmo, Velić. Ništa. Ajde, jedan pa se bekni, ajde. Ajmo. Kreni. Ajde. Ništa. 1 po 1, polako. Ajde, kreni, polako, diši se, polako. Što tu nastavljamo? 10, jel? 11. Jes 11, ajde. Leti ga tako. 12. Ajmo 6 minuta, minut i po ovo radiš, ajde. 1 po 1, ajde. 13, jel? 13. Ajde. Ajde još jedan, jel? Ajde. Bravo.